Migracije su zajedničko iskustvo čovečanstva. Ljudska istorija je od svog početka definisana mobilnošću. Velike migracije kao rezultat demografskih i klimatskih promjena, kao i prisilna raseljavanja, oblikovali su svet onako kako izgleda danas. 20. vek sa 2 svjetska rata, usponom nacionalizma i totalitarnim ideologijama, kao i razvojem masovnih razlika u materijalnom blagostanju i društvenom razvoju, donosi prisilno raseljavanje i žestoka ograničenja slobode kretanja. Iako su talasi izbjeglica i migranata od tada postali obeležje modernog vremena, Evropska unija i zemlje Zapadnog Balkana našle su se nespremne kada je 2015. godine velika grupa migranata iz Azije i Afrike počela da se kreće iz Grčke kroz Severnu Makedoniju i Srbiju prema Mađarskoj i Hrvatskoj. Bio je to njihov put do konačnih željenih odredišta u zemljama kao što su Nemačka, Švedska ili Austrija. Velike migracije odigravaju se i na drugim kontinentima, a u Evropskoj uniji snovi migranata sukobljavaju se sa rastućom netrpeljivošću njenih građana. Iako je sloboda kretanja među državama članicama Evropske unije jedno od najvećih dostignuća evropskog projekta, mogućnosti legalnog ulaska migranata u Evropsku uniju postali su veoma ograničeni. Između septembra 2015. i septembra 2016. godine više od 1 milion ljudi je prošlo kroz Srbiju i prešlo granice Evropske unije bez gotovo ikakve kontrole. U 2015. godini većina migranata dolazila je iz Sirije ili Iraka. Kako je takozvana balkanska ruta dobijala na značaju, tako su i drugi iz Afganistana, Pakistana i Irana pokušali da koriste ovaj put da se domognu Evropske unije. Pojam mešoviti migracioni tokovi uveden je kako bi obuhvatio ovu novu realnost. Izbjeglice od rata i progona i takozvani ekonomski migranti kreću se zajedno na ovom putu. اسم فرزاده که یه اسم ایرانی الاصله، فر به معنی شادی و خوشبختی و کسی که در یک زندگی ایدئاله و زادم یعنی متولد شده خوشبختی. یا دقیقاً که یادم میاد 10/11 سال 94 به سال اینجا نمیدونم، فکر کنم آخر 2015 یا 2016 بود. با پدرم، مادرم، دخترم، خواهرم، شوهر خواهرم و 3 تا بچه خواهرم. I am from Afghanistan. My province city is Farah. We live in Afghanistan, but because some people wants to abuse my brother and also me and my sister, because we go to capital of Afghanistan and we studied midwifery. After that, when we come to our city, there is some people like Daesh and Taliban. They want we work for them, and me and my sister we don't want that, and because of that my father decided we have to leave Afghanistan. Neki migranti su izbjeglice. Oni ostavljaju iza sebe tragediju rata i progona. Drugi beže iz svojih zemalja u nadi da će pronaći bolju budućnost negde drugde. Neki su jednostavno privučeni obećanjima Zapada. Svi oni su u potrazi za boljim životom. Traže mesto gde imaju šansu da žive pristojno, da slobodno izraze svoje misli i da slede sopstvene snove o sreći. Mnogima će stvarnost raspršiti te snove, ali oni su dovoljno jaki da pokrenu milione ljudi na put. If tomorrow you will be bombed by someone, the first thing you will think is, where can I go? And where do you go? You go in a place which is better. They are doing exactly what you would do in the same situation. U 2016. godini, nakon nezapamćenog priliva migranata u kratkom vremenskom periodu,
promenjeno je raspoloženje u takozvanim zemljama prihvata Evropske unije i granice na balkanskoj ruti počele su da se zatvaraju. Kao posljedica toga, Srbija se iz tranzitne zemlje pretvorila u zemlju u kojoj izbeglice i migranti ostaju duže. Kad je ruta stala, ovde je bilo negde blizu 1000 ljudi koji su bili potpuno očajni, koji nisu verovali da je to stalo i da oni ne mogu dalje. Za migrante tranzicija se pretvorila u dugotrajnu prisilnu pauzu između prošlosti i budućnosti o kojoj sanjaju. Njihova istorija je često traumatična, a budućnost je samo san o bogatom i normalnom životu u stabilnim zemljama. Za one koji dolaze iz ratne zone, neke zemlje Evropske unije upravo to simbolizuju. Bezbednost i sigurnost. A za one koji dolaze s drugog kraja skale nejednakih mogućnosti, Evropa je sinonim za bogatstvo, prosperitet i stabilnost. خارج شدم به خاطر او واقعا هیچ وقتی صحنه رو فراموش نمی‌کنم و گریه‌ای که مادرم کرد به خاطر این آمدن و داشتن از خانواده واقعا خیلی سخت بود. یعنی اگر برگردم اون لحظه هیچ وقت نمیام. چون چطور بگم مثلا شب و روز فقط فکر اینم که یک بار دیگه مادر و پدرم رو ببینم و واقعا دوری خیلی سخته. غربت خیلی سخت ولی من مجبور بودم که بیام چون یه هدفهایی داشتم، یه آرمانایی داشتم و باید به این کار تن میدادم. و از اونجا که یونان اومدیم به ما یه نامه دادن، اونجا گفتن که بای بای جرمنی. از اونجا اومدیم و گفتن مرز بسته است، مرز باز میشه، منتظر باشین، از رو لیست میبرن و اینا. ما 1 سال توی یونان موندیم و بعد از 1 سال دیدیم چیزی نمیشه و اینا. هیچ رسیدگی به مهاجران نداشتن چون آلمان خواسته بود مهاجر و ما توی یونان موندیم. شوهرم اومد اونجا و باعث آزار اذیت من شد و مجبور شدم به طرف صربستان حرکت کنم که از اونجا از صربستان ما اومدیم به سالونیک، از سالونیک اومدیم به هتل خارا، از هتل خارا وارد مقدونیه، مقدونیه به واکسینچا، واکسینچا لویانا و از لویانا با قاچاقبر اونجا ما 1.5 ماهی چیز بودیم، گروگان بودیم. دخترمو خیلی زدن و به خودم تجاوز و این چیزها شد و بعد از 2 ماه 1.5-2 ماه من تونستم از اونجا فرار کنم و به طرف اومدم میراتوس، از میراتوس اومدم پرشیوو و از پرشیوو پول کلونی دادم، 30 کیلومتری بلگراد منو پیاده کردن و دوباره با تاکسی 150 یورو دادم به تاکسی که منو آوردن پارک افغان بلگراد. Srbija, koja je nakon ratova 90-ih prihvatila više od 600.000 izbeglica i više od 200.000 interno raseljenih, odgovorila je na ovaj povećani priliv migranata na human način. Došlo je do velike mobilizacije humanitarne pomoći od strane vlade Srbije i civilnog društva. Migranti su smešteni u prihvatno-tranzitne i centre za azil i obezbeđeni su im osnovni životni uslovi. Ono što je u stvari definisalo sve što je bilo i sledilo posle toga i sve ove godine koje su sad već iza nas, jeste u stvari odgovor vlade u tom trenutku i mislim da smo ga mi jedini imali. Ispostavilo se posle da smo ga zaista jedini imali i negde svi zajedno smo uspeli u stvari da formiramo i centre, da ispratimo i ispoštujemo to, da niko ne ode gladan iz ove zemlje, da niko ne ode žedan, da svako dete dobije pelenu, da dobije mleko i sve ono što mu je bilo neophodno. Jedan dan u prihvatnom centru u Principovcu počinje tako što se pripremaju prostorije za obrok, pripremaju se sobe za spavanje, to jest spremanje soba smeštenih kapaciteta. Nakon toga se čekiraju obroci i samim tim znamo koliko ljudi je bilo na spavanju prethodne noći u prihvatnom centru ovde u Principovcu. Here, people think because we have room to sleep, 6 people in one room, we have food for eating, it's everything. But it's not for to live. It's not a life. We are just alive. We are not living. Zatvaranje balkanske rute ograničilo je mogućnosti migrantima.
Jedan od malobrojnih legalnih puteva napred jeste da dođu na red da podnesu zahtev za azil na mađarskoj granici. U ovom trenutku Mađarska prima 5 do 10 osoba nedeljno, što znači da će neko ko u Srbiju dođe danas čekati dugo pre nego što dođe na red za prelazak granice. Pod ovim okolnostima, mnogi migranti pokušavaju nezakonito da uđu u neku od zemalja Evropske unije. What is the terrible dynamic here is that people with money, they have the right connection, they make it. The real poor people, they cannot. So there is again a discrimination with who has money, who doesn't have money. The people remaining today in Serbia, the majority of them, they don't have enough money to pay someone to try to do something. Game je, kako migranti navode, dnevna igra mačke i miša za ulazak u Evropsku uniju. U njoj učestvuju grupe migranata koje pokušavaju da pređu granicu sa ili bez pomoći krijumčara, kroz šume, skriveni u vozilima ili ukrcavajući se u vozove. Dovoljan je broj onih koji uspeju, pa daju nadu i drugima. Mnogi koji pokušavaju su mladi ljudi, ali ima i porodica kojima je teže da prođu. یه تایم 1000 یورو به یه آدم دادیم که ما رو وارد کرواسی کنه به خاطر که دیگه الان 1 سال خورده یه مادر پدرم خواهرم نیده که بریم پیش اونا. 1000 یورو دادیم ما رو ببره. 3 تایم دیگه هم خودمون رفتیم چون از جنگل که رد کنیم دیگه وارد خاک کرواسی. گیمایی که میزنیم واقعا تمام پناهجوها دارن با جان خودشون بازی میکنن در واقع. به گیمایی که هستن میرن چه در هوای سرد چه در تابستان. خیلی من خودم که گیر کردم تو جنگلی که تو کرواسی بود آب نداشتیم برای خوردن. واقعا میگم وضعیت اسفباری بود، خیلی سخت بود ولی ما هیچ راه چاره‌ای نداشتیم، باید این کارو میکردیم. This is a big risk because I know some people died in game. In Bosnia, in Serbia, I know. Me, no afraid. No afraid. Because 17 tried, I'm not afraid again, never. I would say that in one side there is a matter of freedom. People should be free to seek for their future, in one side. In the other side, we are all aware that the risks today are so high that I personally, for instance, will never support someone saying, give a try. Granice 100% se zatvoriti ne mogu, hermetički ne mogu, ali da su ti ljudi koji žele da pređu granicu svojom upornošću u pokušajima prelaska u jednom momentu i uspeju. Dešavaju se susreti sa graničnom policijom. Tu su prisilna vraćanja i prijave zlostavljanja i povreda migranata. Pitanje migracije i kretanja migracija je vrlo kompleksno pitanje. Pričali smo o tome ako dođe ogroman broj ljudi. Normalno, nijedna država neće biti spremna da upotrebi vatreno oružje ili takve mere sile da bi zaustavila takve ljude. Apsolutno su oni svesni toga, oni jednostavno znaju da prelaze državne granice i prelaze iz jedne teritorije u teritoriju druge zemlje. I zbog toga su spremni i pri krijumčarima da plate određene iznose da bi ih ovi prebacili. Ali oni su krenuli na jedan put, ogroman put. I trenutno se nalaze na pragu Evropske unije. Zar vi mislite da će neko od njih da odustane? Neće. Dok god bude mogao i dok god bude bilo kakve šanse da pređe i uđe u zonu Schengena, odnosno u zonu Evropske unije, gde po njegovom mišljenju je obećana zemlja, on će pokušati da uđe. To je jednostavno ljudska želja, ljudska filozofija, jednostavno znači tu sam, na granici sam. Nisam 5000 kilometara ili ne znam, tu sam. 2 kilometra, 5 kilometra. Ako to ne mogu da pređem, a sve sam ovo prešao, šta sam onda uradio? Ovo je razlog zašto se granične kontrole sve više obavljaju pre same granice. Evropska unija će uskoro uvesti na svojim spoljnim granicama novi elektronski sistem obrade podataka putnika pre nego što krenu na putovanje. To će biti način da se odredi ko je državljanin, ko je dobrodošao turista ili kvalifikovani radnik, ko je izbjeglica i ko je
nepoželjan migrant. Pre 2015. godine priliv migranata u Evropsku uniju bio je na sličnom nivou kao danas. Ipak, tada su migranti bili dobrodošla radna snaga. Šta se od tada promenilo? Pogoršana je situacija na tržištu rada. Masovni priliv migranata 2015. godine privukao je veliku pažnju javnosti i krijumčarenje ljudi je postalo vrlo sofisticiran i unosan organizovani kriminal. Im sogenannten Herkunftsland oder dort, wo sich die Leute jahrelang aufhalten. Ich spreche von 4 Millionen Afghanen im Iran zum Beispiel. Das heißt, dort haben sich sogenannte Schlepperorganisationen, auch Hawala-Banker, etabliert. Dort geht man hin und sagt, hier habe ich die Summe von 10.000, 15.000 US-Dollar und zahle sie ein, das ist wie ein Treuhänder, und möchte ins Zielland. Das heißt, der Schlepper kümmert sich um die Grenze von mir aus in die Türkei, und wenn er dann im Westen der Türkei, im Raum Istanbul ist, gibt er einen Beweis an den Hawala-Banker, der sieht, aha, er hat es tatsächlich geschafft, das Versprechen wurde eingehalten, er ist jetzt dort, ich darf jetzt erstmals einmal 5.000 Euro freigeben. Und dort, vielleicht auch nach Wochen und Monaten, kommt der nächste Step. Das heißt, er erreicht vielleicht Serbien, macht einen Beweis, ein Selfie, ein Foto vor der Ortstafel Belgrad, und damit sind die nächsten paar tausend Euro frei. Trenutno se procenjuje da kroz Srbiju prolazi oko 20.000 migranata godišnje. Većina njih služi se kriminalnim mrežama kako bi otišli dalje. Das Schwierige ist einmal, sie bekommen pro Person bezahlt. Das heißt, wenn diese 10 Personen geschleppt werden sollen, dann handelt es sich um diese 10 Personen. Und damit diese 10 Personen nicht irgendwann auf die Idee kommen, vielleicht auf eigene Faust dann irgendwie weiterzugehen, werden sie sehr oft festgehalten. Mnogi krijumčari tuku migrante ili ih kidnapuju radi otkupa. Neki ugrožavaju njihove živote opasnim putovanjima, brodovima ili vozilima. Krijumčarenje migranata postalo je unosno i teško je suzbiti ovu pojavu. Sehr oft spielt eine Rolle, dass junge Mädchen und Frauen unter den Migrantinnen sind. Die werden sehr oft Mittel zum Zweck. Das heißt, einerseits vergewaltigt von den Schleppern, von den Kriminellen selbst, oder auf der Strecke dorthin verkauft in die Zwangsprostitution. Dann haben wir auch, dass die Migranten nicht immer das Geld für die Schleppung hatten. Das heißt, sie haben eine Art Schuldknechtschaft. In Englisch sagt man Debt Bondage. Diese 10.000 US-Dollar habe ich noch nicht, aber ich möchte geschleppt werden. Das heißt, irgendwo auf der Etappe, spätestens im Zielland, auch hier in Österreich, gibt es viele Menschen, die jetzt in der Schuld dieser Kriminellen stehen. Und er sagt dann, pass auf, ich habe dich hierher gebracht, du schuldest mir jetzt 10.000, du musst das jetzt abarbeiten. Das bedeutet, du machst jetzt für mich Ladendiebstähle, gehst Straßen, Drogenhandel, oder auf der Route kann es passieren, dass man sogar Organe verkaufen muss. Nasuprot ovim opasnim aktivnostima, u prihvatnim i centrima za azil na teritoriji 14 gradova i opština u Srbiji, za oko 3.000 migranata odvija se normalan svakodnevni život. Svima njima uz ostale usluge obezbeđena je i zdravstvena zaštita. Priliv hiljada migranata u te zajednice, od kojih se neke bore da zadovolje potrebe sopstvenih stanovnika, dodatno opterećuju lokalnu infrastrukturu i pružaoce usluga. Mi jesmo u jednoj, da kažemo, postkonfliktnoj, postratnoj situaciji i dalje, sa dosta niskim, da kažem, prosečnim ličnim dohotkom, sa idejom, sa jako puno mladih ljudi, velikim odlivom stanovništva, niskim natalitetom i tako dalje. To je neki naš kontekst u kome živimo. I naravno da onda postoji anksioznost da migranti koji dolaze i ovde ostaju prosto oduzimaju od, da kažemo, socijalnog kapitala. Reakcija od stanovništva je bila ne toliko, ne bih rekao izrazito negativna, ali ipak negativna u početku. Po mom iskustvu i saznanjima koje imam u toku, da kažem, evo već praktično dvogodišnjeg rada sa boravkom migranata u našoj opštini, prvenstveni razlog je bio strah.
I to je potpuno razumljivo. Taj strah će se pojaviti, po mom mišljenju, u bilo kojoj sredini i verovatno bi se pojavio u onim sredinama iz kojih migranti dolaze da smo mi otišli tamo. Postoji jedan manji broj građana koji je izuzetno pozitivan prema boravku migranata, koji lepo saradnju, druženje imaju sa migrantima, upoznali su se sa njihovom kulturom, rade u prihvatnom centru i slično. I ima jedna mala grupa koja je izrazito protiv boravka migranata, ali sredina je mahom neutralna ili, da kažem, bliža pozitivnom stavu. Dostojanstvo onih koji nam dolaze zbog rata, progona ili bede povezano je sa našim dostojanstvom. Stranac je izazov našem identitetu. Ko smo mi? Šta želimo da budemo? Stranac nam je čudan. Ne zbog onog što ne znamo, već zbog onog što mislimo da nam ne pripada. Reci mi šta ti je strano, pa ću ti reći ko si. Stranac potvrđuje naš identitet, ali ga istovremeno dovodi u pitanje. Odnos prema strancu je stoga uvek dvojak. Ljudi generalno u susretu sa nekim koji je u teškoj situaciji ili nepovoljnoj situaciji osjećaju često strah i nekako se plaše da to može i njima da se dogodi. I nekada beže zato što prosto imaju doživljaj kao da je to zarazno. Znate, da je ljudska nesreća zarazna. I vrlo nekako onda se branimo predrasudama, branimo se otporom. I ja mislim da je ovo izazov i za naše društvo, da poraste iz toga, da se informiše, da nauči da komunicira, da pokaže solidarnost. U 2015. i 2016. godini 30% ukupnog broja tražioca azila u Evropskoj uniji bila su deca. Deca su posebno ranjiva i zahtevaju odgovarajuću zaštitu. U Srbiji trenutno boravi 500 maloletnika bez pratnje. Osim u prihvatnim i centrima za azil, neki od njih smešteni su u centrima za smeštaj maloletnih stranaca bez pratnje. Nemogućnost pristojnog i sigurnog života u njihovoj matičnoj zemlji i nedostupno obrazovanje podstiču roditelje da donesu odluku da svoju decu, pre svega dečake, puste u Evropu. Ponekad ih čak i prisiljavaju da odu. Uz malo novca i zavedeni netačnim informacijama, dečaci počinju svoje opasno putovanje u rukama krijumčara. Teškoće koje trpe na svom putovanju dodatno su pojačane visokim očekivanjima i pritiskom da se porodica ne razočara. Because Pakistan no have future for me and for my brothers. We are trying too much time in Pakistan for job, for our business, but not success. That's why my mom and dad said, please go to Europe and do work something. I don't want to leave Pakistan, but they ask me, please go. Oni su porodični delegati sa misijom da za porodicu učine veliku stvar. I to s jedne strane je nešto što dovodi do toga da se oni osjećaju da su specijalni, da oni su specijalno izabrani na ovom zadatku. Znači da ih porodica vidi kao nekoga ko to može da uradi. I to je nešto što je možda bude izvor ponosa, izvor posvećenosti, istrajnosti i tako dalje. Ali su istovremeno suočeni sa dvostrukim gubitkom. Sa gubitkom svog dosadašnjeg života, znači sa odvajanjem od porodice, i suočeni su sa gubitkom svojih želja i fantazije, jer se moraju suočiti i suočavaju se sa realnošću koju uopšte nisu mogli da predvide, tako da je njihova situacija veoma složena. Znate, vratiti se u zemlju porekla sa neuspelom misijom je za njih katastrofično iskustvo. Ali deca migranti su deca pre svega. U Srbiji je obavezno uključivanje dece u predškolsko i osnovno obrazovanje. Ovo je slučaj i kod dece migranata koji duže borave u zemlji. Rutina školskog dana i sigurnost učionice pomaže da ova deca steknu makar privid normalnog života.
S obzirom da su to lica koja borave na našoj teritoriji, obavezno je da se uključuju u osnovne škole i u predškolsko. Znači to je kao i za decu iz Srbije i to se do sada pokazalo kao jako dobra praksa zato što pre svega se odražava na razvoj deteta i jako je važno da se deca uključuju u svoje vršnjačke grupe kako bi se njihov razvoj nekako pravilno nastavio kao da su i u svojoj zemlji. بچه‌های مکتب میرن زیاد خوشحال هستن دوستای بسیار خوب اینجا پیدا کردن بچه‌های سربیا بسیار خوب است با ایشان بسیار دوست شده وقتی که بچه‌های صبحانه از خواب میخیزن پیش از اینکه من از خواب بخیزم اونا رو بیدار کنم خودشان به خاطر که به مدرسه خود زیاد علاقه زیاد دارن دوستای زیاد دارن خودشان از خواب میخیزن آماده میشن به خاطر که علاقه‌مند اسکول زیاد هستن از استادای خیلی مثلا تعریف میکنن استادای میربان است بهشون کمک میکنن بچهای من اینجا خوب درس آموخته مثلا زبان سربیایی رو یاد گرفته در کلاسشان کامپیوتر برشون درس میده انگلیسی درس میده مضمونای فیزیک بیولوژی و جغرافیا اینا رو درس میده دیگه زیاد خوشی میکنن از مدرسه و از مکتب خود اولا مشکلات زیاد داشتن مثلا زبان نمیفهمیدن بازم روانشان میکردیم میگفتیم بریم که مثلا یک یاد بگیرید زبان یاد بگیرید حالا برشان عادی شده خوشحال هستن Migracije su proces koji zahteva donošenje odluka i psihološku adaptaciju na novu geografsku i društvenu sredinu. Ali šta to znači biti zaglavljen, ostaviti stari život iza sebe, a ne stići na svoje odredište? U situaciji u kojoj su se našli oni, a to je za njih nepredviđena, neizvesna i neželjena situacija. Tako da zaista u sebi sadrži elemente, ono što možemo da kažemo, čak traumatskog iskustva. Uglavnom, u najvećem broju to su zdravi i rezilijentni ljudi, ali se nalaze pod izuzetno velikim stresom i njihova patnja je pod rizikom da se transformiše često i u pravi klinički poremećaj. من یونان به مقدونیه مجبور شدم سانحه خوبی برای من اتفاق نیفتاد و باعث شد که من یک حالت روانی بگیرم و مجبور بشم دستامو به این حالت در بیارم حالت خودزنی با تیغ مجبور شدم خودمو بزنم چون یه حالتی از زندگی سیر اومده بودم مجبور شدم خودمو بزنم چون زورم به کسی نمیرسید وقتی این کار رو انجام دادم احساس آرامش یه حالت آرامش یه جوری شده بودم فکر کن تو یه فضای بسته‌ای باشی و نتونی دست به هیچی نه به پلیس نه به یه مثلا دوستت نمیدونم به هیچ چیزی مثلا بد نباشه این کار رو انجام دادم و تنها چیزی که تونستم از اونجا تونستم به یه حالتی فرار کنم اونجا یه صاحب خونه داشت من مشکلم بهش گفتم و بعد از اینکه این کار رو کردم وقتی به این نگاه کردم به پدر پیرم نگاه کردم نتونست راه بره گفتم خودتو یه خورده جمع کن برو اول خودتو به یه کشوری به یه جای امنی برسون که از دست شوهرت و بعد از اون تونستم وقتی که اومدم صربستان دیگه سعی کردم خودم رو یه ذره قوی کنم به این چیزا فکر نکنم گفتم خب به جایی که فعلا دستتو بزنی به درس خوندن به یه جای امن برو به این فکر کن تو که به خاطر این داری میجنگی به خاطر دخترت داری میجنگی سعی کن خودتو به یه جایی بتونی برسونی وقتی که دخترت بتونه چجوری بگم Od više od 1 milion migranata koji su prošli kroz Srbiju od 2015. godine, samo njih oko 1800 odlučilo je da podnese zahtev za azil i zaista zatraži zaštitu u Srbiji. Od 2008. godine, kada je Srbija uvela mogućnost međunarodne zaštite, ona je odobrena za manje od 100 muškaraca, žena i dece, čiji je život bio direktno ugrožen u zemlji porekla. Džafar je jedan od njih. Došao je iz Irana sa idejom da ide u Austriju.
Ni on ni njegovi roditelji nisu shvatili koje ga opasnosti i poteškoće čekaju na putu kroz Tursku i Bugarsku do Srbije. Usput se suočio sa mnogim teškoćama. Krijumčari su ga držali i tražili otkup. Bio je maltretiran. Živao je na ulicama mnogo meseci i nije znao šta će biti s njim. Počeo je da gubi nadu. U tom trenutku shvatio je da mu je najbolje da traži zaštitu u Srbiji. Posle 6 meseci je život za mene baš bio teško. Nisam mogu da opet idem, nisam mogu da idemo dalje. Stvarno, meni je bio dosta. Pričao sam sa roditeljom. Ja kad rekao sam hoću da ostanem u Srbiji, oni kaže ne, ti imaš plana za Austriju, moraš da ideš. Ali rekao sam ne mogu. Moji roditelji nije znaju, ja 6 meseci živim na ulici, spavam na ulici. Ja poslala sam slike za roditelje. Onda oni bili su tužna, bio teško. Onda ovo je moj roditelj kaže, ovo je tvoj odluke, kako misliš? Ja otišao sam kod policija, tražio sam azil i sad je sve okej, hvala Bogu. Nadam se bit će dobro. Postoje i druge opcije. Nakon što je razmotrio sve mogućnosti, Ali je odlučio da se vrati u zemlju porekla u okviru programa asistiranog dobrovoljnog povratka koji finansira Evropska unija. गैप इश्क अगर हर किसी के ये मुस्तनद चारगी फिल्म और रंदाचारी अगर हर किसी हम होती मुल्का होती कश्वरा मुश्किलाती कम बबा हम गुदा बिनंदी من خیالا بهترین چون واقع چیزی هم که گوشتکتش پیسر بالفرض آیگ ادا چه بلگراد و سربستان ربک ولی چیز ما الان گندگی سخت مشکل گرفتاری هستیم من نظر مشکلات سک بازین رو بواسطه Za neke migrante, san o boljem životu mogao bi da postane stvarnost. Oni čiji će zahtjev za azil biti prihvaćen, dobit će šansu. Drugi, koji neće dobiti pravo na boravak, moraju da se vrate, ili dobrovoljno ili prinudno, u zemlje koje su pokušali da ostave iza sebe. Neki od njih će ostati i živjeti svoj život na marginama društava koja su nevoljna da ih prihvate. Srbija se i ranije suočavala sa migracionim kretanjima u različitim trenucima svoje istorije i ona su oblikovala njeno društvo kako je danas. Ovo iskustvo nam govori da u određenom trenutku stranac prestaje da bude stranac. Ako razvijemo društvo u kome je moguće dehumanizovati bilo koju grupu, redukovati ljude samo na jedan aspekt njihove ličnosti, mi smo u riziku da stvorimo društvo u kome taj mehanizam onda postaje nekako normalan i može čak i da prevlada. I onda ćemo dehumanizovati i druge, pa i same sebe. Aktuelni mešoviti migracioni tokovi nose veliku raznolikost. Mnoštvo je priča i ljudi koji potiču iz različitih kulturnih, religijskih, ekonomskih i socijalnih sredina. Brojni su motivi koji ih pokreću, kao i njihova očekivanja. Ova raznolikost također postoji i u različitim načinima na koje migranti bivaju prihvaćeni u zemljama u koje su se uputili. Od Australije, koja tražioce azila smešta u prihvatne centre zatvorenog tipa van državne granice, do Kanade sa relativno otvorenom imigracionom politikom, države pokušavaju da pronađu svoje sisteme prihvata migranata. Migracije će nastaviti da oblikuju svet oko nas i nastavit će da stavljaju pred nas izazov suočavanja sa njihovom složenošću. Budući da je način na koji prihvatamo migrante odraz onoga što jesmo kao društvo. اینی که حق زن خورده میشه زن ساکتش میکنن
میزنن توی دهنش تو حرف نزن، تو زنی، تو اینجوری، تو اونجوری، یا که نمیدونم مثلا شال سرت کن، بلیز بلند بپوش. من اصلا این چیزا رو دوست ندارم، دوست دارم آزاد بگردم. اگه این چیزا بود اصلا من به طرف اروپا نمی اومدم. Ako 1 minut živim, stvarno živim. Neću da izgubim vreme. Sad hoću da budem srećan, sad hoću da koristim vreme. Now I'm telling about my problems, but maybe I will tell to some TV about my goals, about my ambitions, that how I reach these ambitions. Maybe I can talk about that. Bravo, bravo.